Dan opštine Varvarin i 214. godišnjica Varvarinske bitke obeleženi su svečanom sednicom Skupštine opštine koja je održana u prisustvu odbornika, većnika i direktora javnih preduzeća i ustanova, visokih zvanica i mnogobrojnih gostiju. Dan obeležavanja naše opštine, 23. septembar, obeležavamo ga svečanom sednicom Skupštine opštine i dodelom najvećih priznanja plaketa opštine Varvarin, odlukom Skupštine opštine Varvarin, kao i dodelu zahvalnica, takođe i prestižnim nagradama, novčanim nagradama najboljim učenicima koji su postigli najbolje rezultate i u pravom smislu i predstavljali našu opštinu Varvarin na različitim republičkim takmičenjima, kao i njihovim nastavnicima, odnosno mentorima koji su donekle odgovorni za tako dobre rezultate koje ostvaruje i naša osnovna škola i srednja škola na teritoriji opštine Varvarin. Ove godine se najvišim priznanjem plaketom opštine Varvarin opština zahvaljuje predsedniku Vlade Republike Srbije gospodinu Milošu Vučeviću. Sa nama je danas njegov savjetnik gospodin Savo koji će se i obratiti u ime premijera i primiti najviše priznanje. Ovo je jedan znak pažnje i zahvalnosti koju je lokalna samouprava na ovaj naš najvažniji dan dala predsedniku Vlade i svim resornim ministarstvima za svu podršku koju opština Varvarin dobija od nadležnih ministarstava, jer zapravo bez njihove pomoći, bez jednog timskog rada i zajedničkog sagledavanja svih problema sa kojima se suočava opština Varvarin, ni rezultati koje ćemo danas, da kažem, sumirati, ne bi bili takvi kakvi jesu. Opština Varvarin je deo jednog velikog državnog projekta koji bih naglasila i izdvojila pored ostalog ulaganja u putnu infrastrukturu, komunalnu izgradnju vodovodne mreže. Čista Srbija je već 3 godine aktuelni projekat državni u našoj opštini koji se već sa izgradnjom kanalizacione mreže privodi kraju. Ono što nas očekuje u narednom periodu jeste izgradnja separatora za prečišćavanje otpadnih voda, vraćanje urušene kolovozne konstrukcije u prvobitno stanje i naglasila bih da nam u predstojećem periodu i nešto što ćemo sigurno, o čemu ćemo pričati i naredne godine, da je opština Varvarin takođe deo jednog velikog državnog projekta, u pitanju je projekat LID, koji nam donosi čak 1,5 milion evra za ulaganje u putnu infrastrukturu. To je od velikog značaja za opštinu Varvarin i naglašavam da opština Varvarin u prethodnih 50-60 godina nije imala ovolike investicije i ovakvu podršku Republike i resornih ministarstava. Tradicionalno na svečanoj sednici dodeljuju se priznanje zaslužnim pojedincima, institucijama i ustanovama koji su dali doprinos u razvoju opštine Varvarin. Nagrađeni su i novčano učenici koji su ostvarili zavidne rezultate u obrazovanju. Jedan od dobitnika povelje je Milutin Popović, predsjednik Skupštine opštine Modriča Republika Srpska. Naime, Skupština opštine Varvarin je donela odluku o bratimljenju sa Modričom iz Republike Srpske, a nakon što i Skupština Modriča usvoji istu, sledeće potpisivanje povelje o bratimljenju. Čast mi je i zadovoljstvo što sam u Varvarinu, u gradu, u opštini gdje uvijek rado dođem i lijepo se mi svi iz Modriče, iz našeg kraja osjećamo kada smo ovdje. Nismo im još potpisali to što ste rekli, Skupština opštine Varvarine donijela odluku o bratimljenju i ona je u daljoj proceduri. Mi ćemo za nekih 20 dana donijeti odluku u istom tekstu i nakon toga će uslijed potpisivanje povelje o bratimljenju. To je nastalo sticajem okolnosti kroz saradnju dva kulturno-umička društva, jednog iz Orašja, Varvarin, i drugog iz Dugog polja, iz Modriče, pa se to pretvorilo dalje u saradnju dvije mjesne zajednice, pa i u sportske aktivnosti, kasnije saradnja dvije opštine i evo to će na kraju završiti i formalno potpisivanjem tog dokumenta. Mi jesmo potpuno zajedno, potpuno u bratskim, prijateljskim i ljudskim odnosima i bez toga. Svečanosti je prethodilo polaganje venaca i pomen stradalim učesnicima Varvarinske bitke u spomen parku Sastavci. U večernjim satima organizovan je koncert OK benda u centru Varvarina.